Putujući dalje prema Jerusalemu, Isus je išao granicom između Samarije i Galileje. Dok je ulazio u neko selo, dođu mu u susret 10 gubavaca. Zaustave se podalje i počnu vikati: Isuse, Gospodaru, smiluj nam se. Kad ih spazi, Isus im reče: idite i pokažite se svećenicima. Oni krenu i putem se očiste od gube. Videći da je ozdravio, jedan od njih vrati se slaveći Boga na sav glas. Padne ničice na zemlju Isusu pred noge, zahvaljujući mu. Bio je to neki Samarićanin. Isus upita: zar nisu 10 ozdravila? Gdje su ona 9? Zar se ni jedan od njih nije vratio da dade slavu Bogu osim ovoga stranca? Čovjeku zatim reče: ustani i idi, tvoja te je vjera spasila.